Mirko Ivanković iz Ljubuškog je preko internetske stranice Olix u junu 2025. godine prodavao automobil Tuareg V6 za skoro 35.000 maraka. U oglasu je napisao da je 12 godina star terenac u top stanju. Novinari CINA su se javili na oglas, uvjereni da su pronašli službeni automobil Vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Nalazimo se trenutno u Ljubuškom gdje pokušavamo ući u trag automobilu kojeg smo našli na oglasima. Riječ je o automobilu koji je do prije 2 godine unazad bio službeni automobil Vijeća ministara i kojeg je na licitaciji kupila firma MRM iz Ljubuškog. Novinari CINA otkrivaju da je Generalni sekretarijat Vijeća ministara Bosne i Hercegovine 2013. godine od firme MRM kupio ovaj i još 3 automobila Phaeton i 2 Passata za skoro 485.000 maraka. Istoj firmi su ih prodali na licitaciji za 36.000 maraka, cijeni po kojoj se na tržištu u to vrijeme mogao prodati samo jedan od njih. To je bio slučaj sa Tuaregom kojeg su prodali Ivankoviću. Generalni sekretarijat je u proteklih 13 godina kupovao službene automobile samo od firme MRM Export Import iz Ljubuškog. U tom periodu nisu proveli ni jedan tender za kupovinu automobila u kojem posao nije dobila ova firma. MRM svoj promet bazira značajnim dijelom na tenderskoj prodaji vozila javnim preduzećima i institucijama. U proteklih 10 godina su, poslujući sa javnim institucijama i preduzećima u Bosni i Hercegovini, na ovaj način prihodovali skoro 78,5 miliona maraka. Jedan od vjernih kupaca je Generalni sekretarijat Vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Tuarega kojeg su novinari CINA pronašli u Ljubuškom, sekretarijat je kupio od ove firme 2013. godine za potrebe tadašnjeg predsjedavajućeg Vijeća ministara Vjekoslava Bevande. Platili su ga 148.590 maraka, o čemu je CIN tada pisao. U isto vrijeme su od ove firme kupljena još 3 automobila. Vozila su koristili deceniju prije nego što su odlučili prodati ih na licitaciji. Sve vrijeme su servisirani i popravljani u ljubuškoj firmi MRM. Nedugo prije nego će ih oglasiti za prodaju u maju 2023. u auta su uložili 23.906 maraka. Nisu prestali trošiti ni nakon što su ih oglasili za prodaju, pa su ih naknadno servisirali, što je koštalo još 3.543 marke. Nakon toga vozila su prodali firmi MRM za 36.000 maraka, po cijeni koja je tek nešto veća od novca uloženog u servise. Predstavnicima ove firme zbog toga nije bilo teško na licitaciji odlučiti da za ove automobile daju bolju ponudu od drugog ponuđača, firme Oilmer iz Sarajeva. Za MRM nije bilo rizika, budući da je sekretarijatu prodao ta vozila i redovno ih servisirao. Iste godine raspisali su tender za kupovinu novih auta na koji se javio samo MRM i prodao im 4 Audija i 1 Volkswagena za skoro 530.000 maraka. Ako neko proda službeno auto, pa zatim opet pobjedi na tenderu i kad je u pitanju održavanje i nakon toga ponovo otkupi ta ista vozila pa proda novo, to je već upitno koliko je to sve u skladu sa zakonom. Iako Zakon o javnim nabavkama Bosne i Hercegovine nalaže da se u postupku javne nabavke prema ponuđačima ponaša jednako i nediskriminirajuće, u tenderskoj dokumentaciji su opisane sve karakteristike vozila koje je Vijeće ministara tražilo, dužina i širina, međuosovinsko rastojanje, snaga motora, zapremina prtljažnika. Dakle, kada vi u tenderskoj dokumentaciji navedete tačne neke dimenzije i precizirate karakteristike, što kažete, sjedišta, volana, to može imati za posljedicu pogodovanje određenom proizvođaču ili modelu vozila. To je, na primjer, bio slučaj sa specifikacijama u kojima je opisan i na osnovu kojih je kupljen Audi A6 50 TDI. Sekretarijat je zahtijevao ukupno 48 tehničkih karakteristika, među njima minimalnu dužinu vozila 4900 mm i maksimalnu širinu vozila 2120 mm,
te preslake sjedala u kombinaciji s platnom i kožom. Audi koji je ponudio MRM je zadovoljio sve tražene uslove. Novinari CINA su utvrdili sličnosti sa traženim specifikacijama i za ostala kupljena vozila. Međuosovinsko rastojanje kupljenog Audija Q5 je 2819 mm, za 1 mm kraće od maksimalnog zahtjevanog. U istim specifikacijama je zahtjevano vozilo minimalne dužine 4680 mm, što je specifikacija koja odgovara 9 mm dužem terencu Q5. Audi A6 i Q5 kupljeni su u paketu za 319.920 konvertibilnih maraka. Sekretarijat je u drugom paketu istog tendera kupio dva automobila, Audi A4 i Volkswagen Arteon, plativši ih skoro 210.000 maraka. U tražene dimenzije mogla se uklopiti Škoda Superb, ali s obzirom na to da su u istom lotu nacrtane i dimenzije koje odgovaraju Audiju A4, sužen je izbor potencijalnih dobavljača. Budući da je MRM jedan od 3 ovlaštena trgovca i servisera u Bosni i Hercegovini i za Audi i za Volkswagen, mogli su se javiti na tender i isporučiti vozila čije specifikacije odgovaraju modelima oba proizvođača. Ljubuška firma je ispunila i uslov vezan za isporuku vozila u roku od mjesec dana. Naravno da ste vi ograničili konkurenciju čim ste rekli 30 dana, a ako znate unaprijed da ne može se ta vozila ili slična oprema isporučiti prije par mjeseci. Novinari CINA su izračunali da je Vijeće ministara u proteklih 10 godina ugovorilo servisiranje svojih vozila za oko 300.000 maraka. Svi poslovi dodijeljeni su firmi MRM kao jedinom ponuđaču. Zbog toga su se službena vozila za svaku popravku morala iz Sarajeva voziti u Hercegovinu. Revizori su u izvještaju 2024. godine naveli da putovanje do servisa i natrag podrazumijeva 292 km, što stvara dodatne troškove koji nisu predmet nabavke. Niko iz Generalnog sekretarijata Vijeća ministara Bosne i Hercegovine nije htio pred kamerom govoriti sa novinarima CINA. Razgovor je odbio i Robert Grubišić, direktor firme MRM, kratko rekavši: "Mi radimo kako radimo, sve u skladu sa zakonom."